U današnjem video radu analiziram dokle se stiglo u razvoju domaćeg sistema bliske PVO MTU-4M na novom oklopnom vozilu kompanije Zastava Tervo. Naime, kompanija Zastava Tervo iz Kragujevca je relativno brzo završila razvoj i borbeno-oklopnih vozila MRAP M20 i M21, odnosno BOV OT, pa je bilo očekivano da će i novo oklopno vozilo pogona točkova 4x4 Hajduk, koje je prvi put prikazano javnosti na praznik Vidovdan ove godine u Kruševcu, biti vrlo brzo u serijskoj proizvodnji. Zato nije ni bilo iznenađenje što je na prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici, Zastava 2024, bio izložen navedeni PVO sistem na redizajniranom oklopnom pick-up vozilu pomenute kompanije. Vidan je napredak razvoja ovog oklopnog vozila koje je, kada je prikazano juna ove godine, više ličilo na funkcionalni model, da bi sada dobilo izgled i završnu obradu jednog prototipa koji će verovatno kada prođe ispitivanje u tehničko-opitnom centru ući u serijsku proizvodnju možda već 2026. godine, jer je, kako sada stvari stoje, bazirano na istoj pogonskoj grupi i šasiji kao i vozilo Zastava NTV, ali uz dodatak oklopne zaštite. Da li će u toku razvoja ovog vozila doći još do nekih izmena i povećanja snage i krutosti šasije, ostaje da se vidi, ali će svakako biti u klasi oklopnog vozila Vihor kompanije TRB iz Bratunca i, što je još zanimljivije, novog oklopnog vozila koje se konstruiše na šasi terenskog vozila kompanije AM General. Novo oklopno vozilo na bazi američkog Hamera je najavio predsjednik Srbije na taktičko-tehničkom zboru u Nišu polovinom februara ove godine povodom državnog praznika Sretenje. Kako sada stvari stoje, ovo oklopno vozilo će se izrađivati u pogonima kompanije Jugoimport SDPR, jer je u poslu kupovine 118 terenskih vozila Humvee dogovoreni prenos tehnologije za izradu domaćeg terenskog vozila na šasiji ovog američkog terenskog vozila. Očigledno je da ova kategorija borbeno-oklopnih vozila u pick-up konfiguraciji sve popularnija u armijama širom sveta, a ovaj trend je pokrenut kada je za američku kopnenu vojsku počela proizvodnja terenskih vozila kompanije Oshkosh, MATV i JLTV. Pošto terensko oklopno vozilo kompanije TRB iz Republike Srpske Vihor nije do danas uvedeno u arsenal žandarmerije i Vojske Srbije, očigledno je da će se za ovu novu kategoriju terensko oklopljenih vozila takmičiti ovo novo vozilo iz kompanije Zastava Tervo i novo vozilo projekat kompanije Jugoimport SDPR. Jasno je da će u ovom takmičenju imati prednost proizvod kompanije iz Kragujevca, koja je svoj projekat novog terenskog pick-up vozila skoro završila, dok će projekat terenskog pick-up vozila na šasiji američkog Hummer vozila biti prvenstveno namenjen izvozu u zemljama koje već koriste američka Humvee vozila, ali će biti nov proizvod koji je unapređen u odnosu na američki izvorni model i svakako i cenovno pristupačniji u odnosu na američkog Pandana. Što se tiče samog sistema bliske PVO MTU-4M, ono je u svojoj hibridnoj varijanti sa mitraljezom i raketama PVO prvi put javnosti prikazana na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 u Beogradu. Kako objašnjava Nenad Miloradović, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse, srpski sistemi PVO MTU-4M biće raspoređeni u divizione artiljerijsko-raketnih jedinica za protivvazduhoplovna dejstva u brigadama kopnene Vojske Srbije. Novo naoružanje se uvodi u upotrebu uz uvezivanje sistema trupne PVO, komandnog mesta koje na raspolaganju ima modernizovani radar Žirafa sa svakim strelcem lakog prenosnog raketnog sistema. Reč je o sredstvu trupne PVO, čiji je glavni zadatak neposredna zaštita kopnenih borbenih sredstava na maršu i prilikom izvođenja borbenih dejstava. Ovaj sistem trupne PVO će biti uvezan preko komandnog mesta koji je povezan sa modernizovanim radarom Žirafa. Ovako strukturiran sistem će povećati daljinu detekcije vazdušnih ciljeva, kao i brže usmjeravanje u pravcu odakle se očekuje nalet neprijateljskih vazduhoplova. To će dovesti do kraće pripreme za gađanje, tačnije ceo sistem će imati daleko veću brzinu reakcije.
Mogućnosti lakog prenosnog raketnog sistema Igla, koje se nalaze u sastavu PVO sistema MTU-4M, će taktički biti znatno proširene dodavanjem optoelektronskog bloka opreme u kojoj će se nalaziti termovizijski nišan. Na ovaj način se izvlači maksimum iz prenosnih lakih raketnih sistema, jer će biti omogućena upotreba i u noćnim uslovima, što do sada nije bio slučaj. Srpska vojna industrija je izvršila modifikaciju lakog prenosnog raketnog sistema Igla, odnosno Šilo, kako je nazvano u Vojsci Srbije, sa kojima je opremljen strelac naoružan sa jednim raketnim lanserom ili operator koji upravlja sa 4 spregnuta lansera na kompleksu MTU-4M. Radi se o opremi za pokazivanje pravca i daljine do cilja koju prikuplja i distribuira glavno komandno mesto. Ovo komandno mesto povezano je sa tačkasto raspoređenim vatrenim jedinicama putem digitalnog linka. Za razliku od strelca koji nosi laki prenosni raketni sistem Igla i gore pomenutu opremu, njegov položaj je lagodniji jer je deo opreme u vozilu, a deo na lanseru. Osim toga, MTU-4M opciono može imati laserski daljinomer, a planira se ugradnja IFF uređaja, odnosno identifikatora svoj-tuđ. Pored toga, postoji mogućnost i ugradnje ometača koji radi u elektromagnetnom spektru. Njegova osnovna namena bi bila borba protiv neprijateljskih dronova. Na ovaj način se efikasno mogu iskoristiti preostali kapaciteti Vojske Srbije kada je u pitanju opremljenost lakim prenosnim PVO raketnim sistemima. Domet ovog sistema PVO raketama je od 2800 do 4200 metara, zavisno od toga da li se lansiraju rakete Strela 2M ili Igla. Domet pogađanja ciljeva mitraljezom kalibra 12,7 mm u daljinski upravljanoj oružnoj stanici, na kopnu je do 2000 metara, a u vazduhu do 1500 metara. Sistem za upravljanje vatrom, komunikaciju i navigaciju ovog hibridnog sistema PVO sadrže termovizijsku kameru, radio uređaj kompanije Thales, prijemnik signala globalnog navigacionog satelitskog sistema, kao i tablet i monitor. Sve u svemu, Vojska Srbije dobija novo višenamensko borbeno-oklopno pick-up vozilo, kao i sistem neposredne PVO, koji je neophodan za odbranu trupa na zemlji u prvim borbenim linijama, pre svega za zaštitu od dronova, što će značajno podići borbenu žilavost vojnika na terenu.